Premija za mlijeko u iznosu od 25 feninga koju je predložilo resorno ministarstvo u prijedlogu novog pravilnika je sramno i neprihvatljivo, jasno su rekli mljekari koji su istovremeno podržali da se usvoji zaključak da premija iznosi 45 feninga. Usvojili su jedan bitan zaključak na osnovu kojeg neće biti limita za proizvodnju mlijeka, dodajući da se na taj način treba podržati rad svih mljekara. I samo što mi se ne sviđa, jedno, čovjek koji ima 10 litara mlijeka danas, a ovaj ima 10.000. Zašto mlijeko ne može biti i onome jedniku, on da je omogućen, možda bi on imao 10.000 litara i on bi volio, ali ne može. Znači, plati njemu po istoj cijeni, eto, i ovaj limit. Ako čovjek ima danas 5.000 litara mlijeka, a ja imam 500, znači ljudi, dajde da budemo isti. Pa treba hraniti 500 krava. Veoma niska ponuđena premija na mlijeko, evo, to bi po ta dva osnova bilo nekih 28 feninga po litru, što je zaista nedovoljno u ovakvoj situaciji. Ako bi poredili to sa nekim ranijim periodima, možemo da kažemo da smo iz agrarnog budžeta od 60 miliona imali premiju 30 feninga, a sad iz budžeta od 180 miliona imamo 28 feninga kad se to sve preračuna. Zaista nezadovoljni. Proizvođači smatraju da je neophodno obezbijediti i veću isplatu premija za junice. Da biste odgojili steonu junicu i imali je za tržište u ponudi, potrebno je najmanje 24 mjeseca. Mislim da prijedlog koji je odavde išao sa 900 maraka za proizvedenu steonu junicu je nešto što bi naše proizvođače stimulisalo da se ozbiljno upuste u probleme i da se taj pritisak na uvoz gravidnih junica značajno smanji. Samo prihvatanjem zahtjeva se može omogućiti opstanak proizvodnje mlijeka u Srpskoj, koja je tokom zadnje 3 godine bila na velikom udaru uslijed raznih ograničenja, posebno oko koronavirusa i aktuelnog sukoba u Ukrajini. Spremni su i na radikalnije korake ukoliko se njihovi zahtjevi ne razmotre. Mi ćemo odmah danas poslati zaključke u ministarstvo i predsjedniku države, predsjedniku vlade, dobit će danas naše zahtjeve. Ukoliko brzo ne realizujemo ove naše zaključke, ukoliko naše zaključke ne usvoje, ne razmotre, ali ozbiljno razmotre, mi ćemo ići u proteste i u ovakvoj situaciji moramo ići na smanjenje proizvodnje mlijeka. Iako pred izbore Republika Srpska je imala redovno snabdijevanje mlijeka zahvaljujući mljekarima. Navode i da je neophodno obustaviti objavu pravilnika dok se ne ispune njihovi zahtjevi. Dodaju i da je važno da resorno ministarstvo i vlada napokon izađu u susret mljekarima koji zajedno sa ratarima čine 60% proizvodnje u Srpskoj.